Kad je u pitanju život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ono što je posebno zanimljivo, ako je Allah dželešanuhu svoga poslanika ukorio zbog osobe s invaliditetom, onda možemo tek zamisliti kakav je poslanikov odnos bio prema njima kroz 23 godine. Prije što navedemo određene primjere koji su zabilježeni, odmah da kaže na početku da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema svakome i svačemu uvijek bio i vladao se i ponašao u skladu kuranskog pravila: "Vema arsalnake illa rahmete lil alemin." Mi smo te Muhammede poslali samo i nikako drugačije kao milost svjetovima. I on je zaista bio milost. I prema ljudima, i prema životinjama, i prema prirodi, i živoj, i neživoj, i prema neprijateljima, prema svakome. Zaista je bio milost i to je pokazao kroz svoj poslanički život. Poslanik alejhiselam osobe s invaliditetom u njegovo vrijeme nikada nije gledao u njihove nedostatke tjelesne, nikada. Gledao je samo njihova srca. I gledao je njihovu volju i želju da žele da uspiju u životu kao i ostali. I on im je bio najveća podrška u tome. Podržavao ih, bodrio, davao im pozicije, davao im je poslove. Nikad ih nije zanemario, niti je pravio razliku među njima sa ostalim narodom. Nikada. Zato su svi ljudi sa tjelesnim ili psihičkim nedostacima uspjeli u njegovo vrijeme. I imali su sretan život. Znate, ima hadis koji je vjerodostojan, koji mi kad citiramo, samo ga površinski analiziramo. Poslanik alejhiselam je rekao: "Zaista Allah ne gleda u vaša tijela, nego gleda u vaša srca." Mi taj hadis inače koristimo kad hoćemo nekome dokazati ko fizički više slijedi islama, ko ne. Ili ko je ljepši, ili ko je malo manje ljepši. Samo ga tad koristimo. Ne. Pravo značenje hadisa je da Allah ne gleda u naša tijela, znači ne gleda imamo li neki nedostatak ili nemamo. Jer nedostatak tjelesni nije razlog da neko ne uspije, nego Allah gleda u naša srca. I vidjet ćemo kroz primjere kako su ljudi koji su imali te nedostatke uspjeli bolje nego koji su bili puno zdraviji od njih. Prvi primjer je primjer koji smo već spomenuli. To je insan, čovjek koji ga Allah dželešanuhu spomenuo u Kur'anu i ukorio zbog njega svoga poslanika alejhiselam. Znate, ovaj čovjek, u njegovoj biografiji se spominje da je tako, iako je bio slijepa osoba, ponavljam, tako je uspio u životu da niti jedan od poslanikovih prijatelja nije uspio. Ono što je on ostvario kao slijepa osoba, ni jedan od poslanikovi alejhiselam, niti od najodabranijih i najbližih njemu nisu uspjeli. Kod sebe je ostvario 7 životnih ciljeva, zapamtite i dobro. I vidjet ćemo da to ništa nije prepreka kao pitanje nedostatak. Pod 1. Allah je zbog njega objavio ajete koji će se učiti do sudnjega dana. Pod 2. Zbog njega je ukorio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pod 3. Bio je poslanikov alejhi selam u jezinu džamiji. Pod 4. Mijenio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mihrabu njegovom. Pod 5. Bio je namjesnik Medine za vrijeme poslanikovog odsustva. Pod 6. Bio je borac na Allahovom putu. I pod 7. Poginuo je kao šehid na Allahovom putu. Slijepa osoba. Kad je došao u Medinu, u slobodno vrijeme u džami podučavao je djecu i omladinu islamu. A pošto je imao lijep i prodoran glas kao Hazreti Bilal, poslanik alejhiselam ga je postavio da bude njegov mujezin, pogotovo za vrijeme Ramazana. Znate, ne može svako biti mujezin. Samo može odgovorna i precizno tačna osoba. Osoba koja je lijena ne može biti mujezin. Mujezin treba da dođe prije namaskog vremena svakog 5 puta svaki dan da bi proučio ezan. Ovaj čovjek bio precizan, odgovoran. I zato je poslanik alejhiselam, želeći da on uspije, postavio ga na mjesto mujezina.
Kada bi god poslanik alejhiselam napusti Medinu zbog vojnih pohoda, izvidnica, putovanja, čak i za vrijeme oproštajnog hađa, postavljao je njega da bude namjesnik Medine i da bude imam u njegovom mihrabu. 14 puta ovaj slijepi insan je bio namjesnik Medine, gdje je poslanik bio odsutan po 7, 10, 15 i 20 dana. Medina je tada bila država. On je se brinuo o čitavoj državi. Zašto? Jer ga je poslanik alejhiselam postavio, jer u njega vjerovao, imao povjerenja i vidio je koliko je taj čovjek sposoban. A kad je došla 14. godina po hidžri, za vrijeme Hazreti Omara, čuveni vojni pohod na Kadisiji pod vođstvom Sa'd ibn Abi Waqqasa, već u odmaklim godinama, kaže njima Abdullah, borcima, želim da s vama izađem u borbu. A oni u njega gledaju. Slijep. Kućeš. Allah te oslobodio, ne moraš. Ali on hoće. Hoće da im kaže da sljepoća nije prepreka da insan uspije u životu. I kad su ga doveli na bojno polje, sagledaju u njega. Čim izađe, on je gotov. Izašao je ispred prvih safova redova, ispred muslimanske vojske, nasuprot Perzijancima. Kaže o njima, dajte mi bajrak. Kažu, a oni znaju šta znači kad neko traži bajrak. Nositi bajrak u to vrijeme je bila najopasnija stvar. Jer svi lete na bajraktara da ga ubiju. Jer ako bajrak padne, znači vojska je u rasulu. Tada je on rekao rečenicu, ja je u životu nikad nisam čuo jaču. Rečenicu punu hrabrosti. Kaže u njima, dajte mi bajrak, jer ja sam slijep i ja ne mogu bježati sa bojnog polja. Vojska je šutjela. Ne može bježati, ja sam slijep. Gdje stanem, ja se ne mičim. A kukavice samo bježe iz bojnog polja. I one koji vide. I tako je bilo. Dali su mu bajrak i nosio ga u borbi i držao ga u borbi. Kasnije su ga nasli sasječenog i postigo je šehadat na Allahovom putu. 7 životnih ciljeva je ostvario kao slijepa osoba, dok drugi ashabi to nisu uspjeli. A zašto je uspio? Zato što je poslanik alejhiselam bio njegova podrška. On ga je postavio za muezina, on ga je postavio za imama, on ga je postavio da upravlja Medinom za vrijeme njegovog odsustva, dok drugim ashabima to nije dao. Drugi primjer, kako je poslanik alejhiselam razumio osobe s posebnim, sa invaliditetom u životu, jeste primjer časnog ashaba Ansarije, stanovnika Medine, koji se zvao Amr ibn al-Jumuh. Taj insan među prvima je primio islam, imao je 4 sina, bio strašno dobar čovjek, međutim, bio je hrom. Imao je strašno kratku jednu nogu. Tako da je se veoma teško kretao i pješak, kao pješak. Kada su muslimani krenuli na Bedr, htio je s njima da iziđe. Međutim, sinovi mu nisu dali. Nećeš takav ići, jer ne možeš, kao nisi sposoban. I oni su ostali kod kuće. Godinu dana kasnije dolazi bitka na Uhudu. On opet, sinovi se spremaju. Kaže on, ja želim da idem s vama. Kaže oni, babo, ne možeš. Pa vidiš kakav si. Pa gdje ćeš tamo? Šta ćeš? Pošto njih nije uspio objediti, otišao do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zna on gdje će. Kaže, Boži poslaniće, ja hoću da iziđem s vama na Uhud, ali mi sinovi ne dozvoljavaju. Poslanik alejhiselam želeći mu dobro, kaže o njemu Amr, sve je to lijepo, ali ti znaš da je te Allah oslobodio, nisi dužan. Nisi dužan. Poslanik alejhiselam boji se, možeš još više stradat, pa ćeš još više patiti u životu. Nekad. Kad ti Allah nije naredio, nekad. Kaže o njemu Boži poslaniće, ja želim samo jedno. Kaže, ja želim u džennet. A džennet se najlakše postiže kad bude šehid.
Čim je on njemu tu rečenicu rekao, poslanik alejhi selam je shvatio šta on hoće. Kad su došli sinovi, kaže on njima, pustite ga. Pustite ga. Možda će mu se Allah smilovati i ispuniti njegovu želju. Kad su došli na Uhud, a on obuku oklop, prije samog početka, prije samog početka bitke, opet on dolazi poslaniku alejhi selam i ovdje će se otkriti šta to njega boli i zbog čega on hoće u džennet. Dođe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Boži poslaniče, ako ja danas poginem, hoću li imati u džennetu zdravu nogu? Poslanik alejhi ve sellem ga pogleda, tad je shvatio, kaže, hoćeš, hvala. I borio je se taj dan kao lav. Na kraju su ga našli mrtvog pored njegovog najboljeg prijatelja s kojim prvo čitav život. Kad ga je poslanik alejhi selam ugledao, rekao je, kao da vidim Amra kako po džennetu šeta sa zdravom nogom. Znate, tad nije bilo bolnica, tad nije bilo proteza, ni operacija. Tada jedini način da dobiješ vid, da dobiješ zdravu nogu, da ne budeš invalid, jeste bio da uđeš u džennet. On je želio zdravu nogu. I vidio da je to jedini način. I zato rekao, Božji poslanić, ja ako danas poginem, hoće li mi noga biti zdrava u džennetu? Kaže, hoće. I onda je poslanik alejhi selam rekao, njega i njegovog prijatelja zajedno ukopajte. Jer se družili čitav život zajedno. Zajedno su ih ukopali. I za vrijeme Hazreti Muavije, vladara iz Emevijske dinastije, nakon 64 godine od njihove pogibije, u Medini je se desila velika poplava i sa brda Uhud velika bujica vode je naišla, tu i danas se dešava, tako da je otkrila neke kaburove šehida Uhuda. Jer oni tada nisu bili ukopani kao danas, što i vidite. Oni su bili raštrkani po Uhudu. Negdje dvojica, negdje trojica, tako dalje. Tako da je otkrila ta bujica nekoliko kaburova šehida Uhuda, da kažem, uništali ih i morali su ih prebaciti na drugu lokaciju gdje su danas. Onda je došao sin od ovoga njegovog prijatelja, Džabir Abdullah, jer njegov otac bio sa njim ukopan. Kaže, kad smo otkrili njihov kabur, kao da su jučer ukopani. Spavaju oba dvojica, nasmijane. Tijelo im nije oštećeno nikako. Friški, vrući, kao da su jučer ukopane. Jer tijela šahida ne mogu da saknju. Iz ovog primjera vidimo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao razumijevanja sa ljudima koji imaju invaliditet, ispunjavao im je želje i davao ono što je najbolje za njih, kao što je ovaj primjer. Vi znate treći primjer, da je danas, to i novije vrijeme postalo, nije prije bilo, da se moramo se paziti kako se izražavamo kad oslavljavamo osobe sa invaliditetom. Znate. Pa ne valja kazati da je neko zakovan za kolica, da je neko slijepac, da je neko čorav, da je neko i tako dalje. Sve ove riječi poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije 1400 godina je stavio van konteksta i podučio muslimane da ne smiju takve ljude zvati njihovim kako su im bolesti u pitanju. Nego je on zvao suprotnim imenima. Ako je neko slijep, on ga nikad nije zvao da je slijep ili slijepac, ništa. Nego je zvao onaj koji dobro vidi. Ako je neko nepokretan, onaj koji dobro hoda. Tako ih je zvao. Prije 1400 godina. Zato se spominju u hadisu koji zabilježi imam Al-Bejheki, hadis je vjerodostojan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Džabir Abdullahu, kaže, hajde sa mnom da posjetimo onoga našeg prijatelja što dobro vidi, živi u toj i toj ulici, a kaže Džabir bio je slijepa osoba. Što dobro vidi. I na taj način je poslanik alejhi ve sellem poštovao osobe sa invaliditetom. Četvrti primjer, uvijek je se odazivao na njihove pozive. Zapamtite, oni su mu bili prioritet. Šta god su tražili od njega, on im ispunjavao.
a najviše je volio da se odazove na njihov poziv da ih dođe lično u kuću, da ih posjeti. To je najviše volio i to je odmah ispunjavao. Takve jedne prilike, Utban ibn Malik, radijallahu an, on je bio učesnik Bedra, a bio je slijepa osoba. Jednog dana kaže, Boži poslaniče, da li bi došao kod mene u kuću, bila bi mi čast, i da klanjaš kod mene u kući. Kaže, normalno da mu rado ću doći. Pa je odmah uzeo svoga prijatelja Ebu Bekra i došao kod njega u kuću i tražio izum da uđe. I reci, kaže, gdje hoćeš da ti klanjamo u kući? Kaže, u ovom dijelu. Pa je poslanik alejhi selam bio imam, a oni njegova čeljad su klanjali za njega. Nakon toga su sjedili i sjelili. I na ovaj način poslanik alejhi selam je davao pažnju osobom sa invaliditetom. Jedne prilike, Abdullah ibn Mes'ud, čuli ste za njega, je sjedio sa grupom muslimana i nešto je se zbog neke potrebe popeo na drvo i tada su se otkrile njegove noge. Inače, Abdullah ibn Mes'ud je bio nizak insan, niskog rasta i bio je mršav. A noge su mu bile, što mu kažu, kosti, koža, što naš narod kaže, jel? Kad su mu ovi ljudi vidjeli noge, počeli su mu se smijati. Pazite sad ovo. Nisu mu se smijali mušici, ni kjafiri, ni munafici, ni jevreji. Smijali su mu se muslimani. Što znači da je poslanik alejhi selam konstantno radio na odgoju svojih ashaba. A tu je sjedio poslanik alejhi selam. U njegovom društvu smiju se bratu muslimanu zbog izgleda njegovih nogu. Kaže poslanik alejhi selam, zašto mu se smijete? Odmah i direktno pita. Čim su čuli pitanje, znali da su pogriješili. Šute. Samo im je odgovorio jednom rečenicom. Inače, poslanik alejhi selam jedno, dvije do tri rečenice odgovarao, nije više. Ali kad bi kaže, knjiga se može napisati. Kaže, znate li vi da su noge Ibn Mas'uda na sudnjem medanu, na mizanu, teže od brda Uhuda? Šutite. A ovaj insan kojim su se oni smijali, prvi je u Meki javno učio Kur'an na glas, pored mučenja i zlostavljanja muslimana. Prvi. Koja hrabrost. Najbolji je bio tumač ili mufesir Kur'ana od ashaba. Najbolje je poznavao povode, objave i tako dalje. A za vrijeme Hazreti Omara bio je njegov ministar u Iraku i kadija u Iraku. Veličina od čovjeka. A oni mu se smijavali. Iz ovog primjera poslanik alejhi selam da kaže da ne smije se muslima nikome ismijavati zbog njegovog fizičkog izgleda, fizičkog nedostatka ili tako dalje. To je zabranjeno. Čak i Kur'anom. Allah u Kur'anu spominje da se muškarci i žene ne smiju jedni drugima izrugivati. To je zabranjeno Kur'anom i praksom poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik alejhi selam je jako bio osjetljiv kada neko čini namjerno, podlo, nepravdu osobama s invaliditetom. Tu je bio posebno osjetljiv. Zato je u hadisu koji je vjerodostojan, bilježi ga imam Ahmed, rekao, pa se savo, proklet bio onaj ko slijepog insana namjerno uputi krivim putem. Allahov poslanik alejhi selam nije bio čovjek od proklinjanja. I rijetko, rijetko kad bi proklinjao. Rijetko. Međutim, kad je u pitanju osoba s invaliditetom, u ovom slučaju slijepa osoba, donio je prokletstvo. Znači, možete zamisliti kakva je to osoba pokvarena da slijepu osobu namjerno uputi krivim putem. Koja može da upadne u rupu, koja može da padne sa litice, koja može svašta nešto. Znači, koliko moraš biti pokvaren da tako nešto uradiš, takvoj osobi. Zato je poslanik alejhi selam rekao, proklet neki onaj ko tako uradi. A drugom hadisu je rekao, ko prešuti selam slijepoj osobi, on je varalica. Znate, vi stojite negdje, pred džamijom ili nebitno, i priđe vam slijepa osoba i kaže selamu alejkum, a vi namjerno šutite sa ciljem ismijavanja, kao on ne vidi. Poslanik alejhi selam je i takve osobe osudio hadisima
da su one varalice. A varalice su pokvareni ljudi koji su spremni na sve. I tako dalje. Poslanik alejhiselam je uvijek bio spreman da sasluša svakog insana, a pogotovo osobe s invaliditetom. Tako se nekoliko predaja spominje da je žena koja je imala mentalnih problema znala često čekati pred džamijom poslanika alejhiselam da on iziđe i onda bi, jedno se predaja kaže da ga za ruku uzela i onda bi ona njega uzmi i sa njim bi hodaj po ulicama Medine govoreći mu svoje probleme. Poslanik alejhiselam nikad nije odbio njeno društvo. Hodao je, šetao je sa njom koliko je bilo potrebno. Uvijek bi je saslušao i pomozio koliko je bio mogućnosti. Nikada. Dakle, nikada nije odbio takvu osobu. Nekad je sa njom znao sjest i porazgovarati ono što ona hoće. Da je ne znam koliko to trajalo, satima, on je bio strpljiv. Jer nije imao srca da odbije takvu osobu. Kod nas danas takav slučaj nije. Kad nam dođe takva osoba, jedva čekamo da je se šta riješimo. Takvim osobama i vrata zaključavamo. I tako dalje, i tako dalje. Poseban primjer, meni drag, jeste primjer Džulejbiba. Džulejbib radijallahu anhu. To vam je bio medinski jetim, davno ostao bez roditelja. A bio je izrazito niskog rasta, možemo kazati patuljastog rasta. Tako je bio nizak. I imao je deformisano lice, deformisan izgled. Ovo ime Džulejbib dobio je prije islama, a znači kratki čovjek, niski čovjek. To znači u prijevodu. A imao je i drugi nadimak Damim, što znači osoba koja je neprivlačna, odbojnog izgleda. Retardiran u tom pogledu, to znači. Nažalost, u to vrijeme i društvo Medinije Džulejbiba izbjegavalo. Nije baš imao prijatelja. A pored toga je bio i siromašan, jedva je preživljavao. Međutim, imao je neko koji je gledao na njega, a to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Vidi Allahov poslanik da se momci, žene, djevojke udaju, snivaju porodice. Samo Džulejbib nema nikoga. Nema nikoga. Znate zašto? Jer ga neće niko. Nijedna ga djevojka u Medini nije htjela. Znate zbog čega? Zbog izgleda. Odbojan, deformisan, mal, nizak. Vidite, danas i tada je se to gledalo, nije samo danas. Samo danas u većoj formi. Poslanik alejhiselam je htio da mu pomogne i da ga usreći. Zato je odlučio da ga oženi. On će ga oženiti lično. Čuo je da jedan ensarija ima kćer na udaju koja je bila izrazito lijepa. Otišao je kod njega u kuću i kaže: prijatelju moj, čuo sam da imaš kćer na udaju. Kaže on: imam. E kaže: imam i ja prijatelja za ženitbu. To je moj prijatelj. I kaže: ja garantujem za njega. Što znači garantuje? Da je dobar čovjek, da je odgovoran, da je pobožan, da sve. Kaže: dobro, ko je? Kaže: naš Džulejbib. Promijeni mu se lice. Pa dobro, Božji poslaniče, ali mogu li ja da vidim i sa ženom? Znate, i tada je se žena pitala. Kad je otišao kod žene, kad je njoj rekao: ne da progovoriti. Ne dam, kaže, dijete za njega. Da? Ne da. Jer misli ako uda dijete za takvoga, da će dijete biti nesretno, nesretan brak i tako dalje. Međutim, ona je to čula sve, a nju je Allah dao drugačiji razum. Kaže ona njima: zašto se protivite onome za koga poslanik alejhiselam garantuje? Ja hoću. Ako poslanik alejhiselam garantuje, ja mu vjerujem. On meni želi samo dobro. Roditelji se postidjeli njenog odgovora i pristali. I onda je poslanik alejhiselam zovnuo Hazreti Osmana i Aliju da mu opreme svadbu, pošto ništa nije imao.
Dali smo mu novac da opremi svadbu i da kupi neke potrepštine kućne. Ništa nije imao. Živjeli su kratko vrijeme u braku, a onda je poslanik alejhi selam krenuo u jednu bitku i Džulejbib je krenuo sa njima. S obzirom što je takvog izgleda. Nikad nije izostajao. U toj bitki, kad je se sve završilo, pita poslanik alejhi selam muslimane, koga ste izgubili? Pa nabraja, izgubili ovoga, izgubili onoga. Kad je ona išao pored Džulejbiba, kaže, a ja sam izgubio njega. On je moj, a ja sam njegov. 7 neprijateljskih vojnika oko njega je bilo mrtvih, on 8 sa njima. Kaže, njih je 7 sredio, onda je on pao kao šehid. Nakon ovog događaja, spominju historičari, njegova žena je postala jedna od najbogatijih žena u Medini. Najbogatija žena. Allah je dao takav bereket i na faku životu samo zbog toga što je pristala da se uda za osobu s invaliditetom, što je pristala na njegov brak, a Allah je dao i bereketa zbog njegove dobrote i zbog njegove iskrenosti u životu. Poslanik alejhi selam je praštao svojim neprijateljima. Oni koji su ga mrzili, koji su ga vrijeđali, a bile s osobe s invaliditetom, ni njih nikad nije ništa ružno rekao, niti pomislio. Zato kad je krenuo na Uhud sa musliman, sa svojom vojskom, pa su trebali da pređu jednu parcelu, jednu njivu, ispred njih je izašao jedan od licemjera, koji je bio slijep, i počeo poslanika selam vrijeđati, čak ga je htio nečim udariti. Pa su muslimani skočili da oni njega dokrajče, a poslanik alejhi selam rekao, ne, pustite čovjeka. On je samo slijep. Njegovo srce i duša su slijepe. Pustite ga. Opisao ga onako kako treba. Ništa mu loše nije rekao, niti je dao da se taj čovjek provijedi. Hazreti Džafer ibn Ebi Talib, poslanik alejhi selam, je i na onome svijetu porodici poginulih boraca davao utjehu tako što bi im govorio kako će ko od njih završiti. Vi znate da je Džafri Debi Tali, poslanik alejhi selam Amidžić, 12 godina bio u Abesini u Hidžri i onda je došao 7. godine po Hidžri kad je Hajber pao poslaniku alejhi selam i on ga je zagrlio, njemu se obradovao i znate da je u bitci na Muti Džafer preselio kao vojni komandant, zapovjednik. A u toj bitci Džafer je izgubio oba dvije ruke. I lijevu i desnu. Kasnije da bi utješio njegovu porodicu, njegova se žena zvala Esma bint Umejs, kazao im je nekoliko puta da će Džafer u džennetu imati krila i da će po džennetu letjeti gdje god bude želio. I na taj način je htio da olakša porodici poginulog, da im kaže da Allah Đelešanu će nagraditi njihovu žrtvu, jer je ostao bez ruku u ratu, ali će u džennetu Allah ga počastio krilima. I nakon poslanikove smrti, pravedne halife i halife iz drugih dinastija također su nastavili da se brinu o osobama s invaliditetom. Pa tako je emevijski halifa Omer i Abdulaziz, koji je zaista bio pravedan i zbog pravednosti ga muslimani ubrajaju u 5. pravednom halifu. On je za vrijeme njegove vladavine, a kratko je vladao, samo 2 godine, naredio, poslao je pismo u Šam, područje Šama, da mu dostave spisak svih osoba s invaliditetom, koji je bio slijep, nepokretan, obolio teške bolesti itd. Kad su mu dostavili taj spisak, onda je naredio da se svakoj slijepoj osobi imenuje vodič, a da svakoj nepokretnoj osobi se imenuju dvojica sluga, mladića koji će voditi brigu o njemu. To je tada naredio. Također, u Bagdadu, muslimanski vladari su bilo obezbijedili da je svaka slijepa osoba je dobijala od države besplatno odjeću. Mladića koji ga je vodio i opskrbu mu donosio sa pijace, tržnice ili tako dalje.
Velid ibn Abdul Melik, također emevijski halifa, također je stvarno brinuo osobama sa invaliditetom, tako da je on, ovo sa što su bili invalidnine, u njegovo vrijeme su osobe sa invaliditetom imali mjesečne plaće. Zato što su neki tada počeli da prose. Ljudi ne mogu da zarade, ne mogu da rade posao kao drugi, pa su neki počeli prositi, pa je Velid uveo mjesečna primanja za osobe sa invaliditetom, a za osobe druge koji su bili slijepi ili nepokretni, i on je uveo vodiče i osobe koji će se o njima brinuti, ko će ih preslačiti, voditi u džamiju, ko će ih kupati, izvoditi u prirodu i čak ko će im Kur'an učiti. Ako su bili nijemi, davu im je osobe koji će im Kur'an učiti. I mnoge su knjige historijske napisane, posebna dijela u kojima su navedeni propisi kako se treba odnositi prema osobama sa invaliditetom. Briga prema njima, ljubav prema njima, pažnja prema njima. Znači, ima na desetine knjiga koji su napisale starije generacije u prvih 4-5 hidžreskih stoljeća i normalno i kasnije koji su pisali na tu temu.